ja sam volio da sam predstavljen kao doktor historijskih nauka. Jer ono sad što radim, a radim istraživanje historijskih činjenica koji su, hajde da kažem, 30 godina zaboravljene, stavlja me naprijed ponovo da iz prašnjavih podruma od čovjeka do čovjeka pitam i tražim je li moguće da je tako mal period, 30 godina, prošao, a da smo toliko toga zaboravili. Dakle, teško je govoriti na dan šehida. Izuzetno je teško govoriti jer mi smo puni neke bezvezne priče i prazne priče. Međutim, te 92. godine jedni su pobjegli vani, jedni su ostali, drugi su se sakrili. Ali jedna grupa, vi znate dobro koji i kako, je rekao da, mi ne damo Bosne, ona će ostati, pa makar to bila cijena naših života i naših tijela. Stali smo u strojeve i otišli. Sada smo zaboravljeni. I to je okej. Okay. Istorija je takva, ona se ponavlja. Ona je ciklična nauka. Druga stvar. Petog, znači šestog, 30 godina, oni su praktično pokazali ovaj grad je sa svojih šest šehida, zapamtite, treba reći prvi šehid, ali treba reći da je to šest šehida. Mi znamo njihova imena. Jedan je poginuo u 10, jedan je ranjen u 8, jedan je preselio u 2 i tako. Znači, treba gurati ovu priču da ih je šest. Treba govoriti da ih je šest. Treća stvar. Jako važno, u istočnoj Bosni, od 1. aprila, do 10. aprila ona je kompletna izgorila. To znači da je zapaljena, pobijena i tako dalje. Zapamtite, ovo je danas, znači 5. 6. 1. 6. prije 30 godina u Zvorniku, u Bijelom potoku, sabrali su okolna sela i ubili 675 Bošnjaka. Još uvijek ne znamo da kosti 245 ljudi. Znači, šta je interesantno? Interesantno je da vam kažem da dok istočne Bosne nema, u aprilu još, jer je 10. Foča zadnja pala i sve izgorjelo, mi u Zenici sjedimo i dogovaramo krizni štab, pregovaramo sa ovim selima u kojima živi, u kojima je SDS već podijelio, negdje kaže 23.000 dugih cijevi. I pregovaramo jer znamo da u Drivuš ima tenk. I znamo da ima haubica, i znamo da imaju topove. I ljudi, predajte to na oružanje, šta? Pa da nastavimo dalje živjeti slobodno. Pogledajte tu multikulturalnu Zenicu, da 2 mjeseca posle izgorene istočne Bosne, mi u Zenici i dalje pregovaramo i kažemo, predajte na oružanje i dajte da nastavimo živjeti. Kako se to nije, ultimatum nije prošao kako treba, Zenica je, nažalost, dobila prve šehide. Danas, jedan projekat smo dobar započeli, fini, to je zaista hajli projekat. Pravimo tu priču, prvi šest šehida zeničkih, sa predsjednicom udruženja policije poginulih. I mi smo to konstrukciju radili. Međutim, šta je se dogodilo? Dogodilo je se da je se pokazalo da je to jedno ogromno, ogromna jedna oblast u kojem ne možemo završiti ni za dan, ni za godinu, ni za 10 godina. Neki dan sam pričao sa našim legendarnim Mehmedovskom morcom koji mi je rekao da je 8 prvotimaca bokserskog kluba Čelik poginulo kod šehida. Mi o tome ne znamo ništa. I o mnogim drugim stvarima ne znamo ništa. Zato je projekat koji smo započeli da idemo od kuće do kuće, od vrata do vrata, da rovimo i da tražimo, jeste da ostavimo spomen na naše najbolje sinove. Pitaju ljudi hoće biti rata. Scenarij je isti. Ponavlja se sve. Šta smo mi griješili? Šta su ove nove generacije zgriješile? A pogledajte kroz medije kako smo ponovo krivi. Dakle, moramo, htjeli ne htjeli, moramo biti redove, jer je potrebno da sačuvamo onoga dana kad podignemo šehide i postavimo ih na mjesto koje im zaista historijski pripada, vjerujte, vidit ćete da će i nama, dragi Bog, dati čast svima koja nam u stvarnosti, jel tako, pripada. Hvala vam.